Kakva utakmica, kakva drama. Slobodan udarac, velika prilika. I gol, kakav pogodak kad te emocije ponesu. Vrijeme je za Coca-Colu. Spremna za novo i poboljšano iskustvo ciklusa? Pozdravite novi Always Ultra. Sada ima novi i bolji gornji sloj, koji je mekši nego ikad i upija mlazove bolje nego ikad da te održi suhom. Uživajte u mekoći koju ste oduvijek željeli uz pouzdanu Always zaštitu koju poznajete. Isprobajte nove Always Ultra. Zdaj pa prosim, ustanite za himni obeh reprezentanc. Please stand up for both national anthems. Prije tačno 15 godina veliki Nenad Marković je ukrao loptu litvanskoj legendi Arturasu Karnišovasu. Fauliranje, pogodio je dva ključna slobodna bacanja. Naša reprezentacija u tim čuvenim kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 99. godine na gostovanju savladala Litvaniju. Litvanci su za revanš u prepunoj Skenderiji doveli instituciju evropske i svjetske košarke Arvidasa Sabonisa. Spasa nam nije bilo u tom revanšu. Litvanija je slavila 87-57. U ovom sastavu Litvanije nema te šuterske moći i prije svega nema Arvidasa Sabonisa. Dobro večer, poštovani gledaoci, pozdrav iz dvorane Podmežakla u Jesenicama. U naredna 2 sata saznaćemo da li ova naša luda družina može da napravi još jedan korak, da šokira Litvaniju ovdje,
da pobjedimo sa najmanje 10 razlike i da se konačno nađemo u drugom krugu evropskog prvenstva prvi put od 1993. godine. Litvanci ne briljiraju u dosadašnjem toku evropskog prvenstva, ali pobjeđuju. Čudan sastav litvanske reprezentacije, 6 visokih igrača, dominantni su pod košem, imaju samo jednog pravog playmakera, Mantasa Kalnietisa, ne funkcioniše baš šut sa vanjskih pozicija, svoju formu traži prvo ime litvanske reprezentacije, Linas Kleiza, nadamo se da će još malo sačekati sa pronalaskom te forme. Na drugoj strani, naša reprezentacija, dvije zaista kvalitetne utakmice, posebno ona jučer protiv Makedonije, kada smo ginuli u odbrani svih 40 minuta, Nihat Đedović i Mirza Teletović su nas nosili do pobjede 62-54. Sada nas dijeli korak. Da je Makedonija kojim slučajem savladala Latviju, ovdje bi bila dovoljna bilo kakva pobjeda. Ovako nam treba pobjeda od najmanje 10 razlike, ali i čudnije stvari su se dešavale na ovom evropskom prvenstvu i treba zaista vjerovati do kraja. Još jednom da naglasim, Litvanci su dominantni u reketu, ali imaju samo jednog pravog playmakera. Može se napraviti pritisak na Mantasa Kalnietisa. Ako uspijemo držati egal u većem dijelu ove utakmice, ako uvedemo Litvance u nervozu, ako bude funkcionisao naš šut za 3 poena, još jedna senzacija je apsolutno moguća. Aco Petrović, jučer isključenje, 2 tehničke greške, naš savez je platio kaznu od 5000 eura. Na drugoj strani Jonas Kazlauskas, čovjek koji je doživio fijasko sa CSKA iz Moskve, ekipa koja je prije 2 sezone imala najveći budžet u istoriji evropske košarke. Vodili su 19 razlike protiv Olimpijakosa u Istanbulu, poraženi su nakon koša Jorgosa Printezisa. Nakon toga Kazlauskas je otišao u Kinu, prošlu sezonu proveo u Kini. Evo ga u drugom mandatu na klupi litvanske reprezentacije. Ovu selekciju je vodio od 1997. do 2001. Bio je i selektor kineske reprezentacije, bio je i selektor grčke reprezentacije gdje je dobio nadimak inspektor Kluzo zato što nikada ništa ne funkcioniše, a na kraju sve bude dobro. Evo Jonasa Kazlauskasa, evo i naše startne petorke na terenu: Teletović, Šutalo, Rajt, Kikanović i Nihat Đedović. Na drugoj strani Linas Kleiza, Jonas Valančiūnas, Martinas Pocius, Mantas Kalnietis i Jonas Mačiulis. Martinas Pocius, bivši student Univerziteta Duke, igrao je za Real prethodnih sezona. Od naredne sezone će u Žalgiris, gotovo da nikako nije dobijao priliku u dosadašnjem toku evropskog prvenstva. Kleiza je dobar dio ovih utakmica do sada odigranih počeo kao rezervista, i jedan i drugi za ovaj meč u startnoj petorci. Na poziciji centra Jonas Valančiūnas, najbolji mladi FIBA igrač za prošlu godinu, centar Toronto Raptorsa, koji je odigrao vrlo solidno evropsko prvenstvo u Litvaniji 2011. ali je bio prilično neubjedljiv na olimpijskim igrama u Londonu. Sve je spremno za početak utakmice, za loptu skaču Kikanović i Jonas Valančiūnas. Mačiulis baca ovo u aut, bit će napad za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Zek Rajt na poziciji organizatora igre. Đedović, stiže blok Kikanovića. Kikanović protiv Valančiūnasa. Gradi poziciju Kikanović, blokada Valančiūnasa. Nije se odvojio od parketa Valančiūnasa, izblokirao je ovaj poluhorog Elmedina Kikanovića. Kalnietis zna da uđe u seriju grešaka. Mantas Kalnietis voli da igra brzo. Pocius na prodor, polaganje Martinasa Pociusa, vodi Litvanija. Rajt. Teletović protiv Kleize. Đedović. Na njega ide Mačiulis. Izgubljena lopta za našu reprezentaciju. Imali smo 16 izgubljenih lopti u jučerašnjoj utakmici protiv Makedonije. To je bila jedina negativna stavka u našoj igri. Sve ostalo je zaista funkcionisalo kako treba. Kalnietis. Kleiza. Pocius. Kleizu Kazlauskas koristi i na krilnom centru i na poziciji krila. Kleiza za 3 poena. Linas Kleiza pogađa trojku. 7 godina u NBA ligi, od naredne sezone član Fenerbahčea. Igrao je jednu sezonu u Olimpijakosu, bio najbolji strelac Eurolige 2009-10. Akcija za Šutala. Šutalo na prodor, ostavlja za Kikanovića. Evo Zeka Rajta,
Rajt na Valančiunasa, ne pogađa. Kikanović, ofanzivni skok. Biće 2 slobodna bacanja. Lična greška, Jonas Valančiunas. U mlađim kategorijama sve je osvojio sa Litvanijom Valančiunas. Juniorski i evropski i svjetski prvak. 2 slobodna bacanja za na ovom prvenstvu vrlo konstantnog Elmedina Kikanovića. Ja sam propustio da ga pomenem u onom delirijumu u odjavi jučerašnje utakmice. 2 puta izuzetno važni poeni Kikanovića. Za 50-50 i 52-52 onda su Đedović i Teletović zatvorili vrata Makedoncima. 2 od 2. Kalnietis protiv Zeka Rajta. Kalnietis skida ovo Kikanović. Prilika da trčimo. Evo Đedovića. Đedović na polaganje. Poeni iz kontra napada. Kalnietis. Pritisak Rajta od početka utakmice na Kalnietisa. Treba izmoriti Kalnietisa koliko je to moguće. Promašuje Klejza. Prošao je lako pored Teletovića, ali imali smo sada malo sreće. Kikanović, pa Đedović. Đedović na prodor, biće 2 slobodna bacanja i druga lična greška Jonasa Valančiunasa. Mora Kazlauskas ovdje da mijenja u ranoj fazi utakmice. Brz prvi korak Đedovića koji igra sjajno evropsko prvenstvo u oba pravca. Pogađa i Đedović. Vodimo 6-5. Kalnietis. Blok Valančiunasa visoko. Preuzima tu Rajt Klejzu. Želi Klejza da se spusti na niski post. Dobra reakcija Đedovića, dobra odbrana naše reprezentacije. Opet tu Nihat Đedović na liniji dodavanja. Najbolji kradivac lopti do sada na evropskom prvenstvu. Kome faul Linasu Klejzi nad Teletovićem. Nije Kalnietis, Klejza je napravio faul. Najviše naših navijača do sada na evropskom prvenstvu za ovu utakmicu. Đedović za 3 poena, ne pogađa, skače Klejza. Mačiulis voli da igra leđima prema košu, vidite spustio se dole na niski post, ali ne može Kalnietis da mu spusti loptu. Mačiulis nakon finte šuta, nema faula, dobra odbrana naše reprezentacije, ističe napad za Litvaniju. Kalnietis na prodor s jedne noge, težak šut. Novi napad za Litvance. Poziva akciju Mantas Kalnietis, razmijenili su blokove Valančiunas i Klejza, opet se spušta Mačiulis i izvukao je faul Đedovića. Izuzetan u igri leđima prema košu Jonas Mačiulis, prošle sezone titula šampiona sa Panathinaikosom. Čeon je aut za Litvance, Valančiunas pa Klejza, Pocius. Valančiunas, dobra odbrana Kikanovića, snažan je Valančiunas, ali ne može da pogodi, skače Teletović. Trči u leđa litvanske odbrane Zek Rajt i baca loptu u bunar. Očekivao je da će Šutalo da istrči sve do kornera, ali Šutalo je ostao tu na krilu. Evo još jednom. Nastavlja se utakmica. Pocius. Blok za Klejzu. Klejza za 3 poena, ne pogađa Klejza. Spasio je ovo Mačiulis. Kalnietis. Ostao je Teletović tu, Pocius. Dalje Teletović na Kalnietisu, Valančiunas ne može da prođe ovo. Mačiulis, ni on ne pogađa. Evo prilike da trčimo kontru. Đedović za Kikanovića, a Elmedin Kikanović za 2. Kalnietis. Kalnietis, polaganje Kalnietisa. Ovako kada se zaleti
izuzetno opasan, ima igru iznad obruča. Kalnijetis. Right. Teletović za 3 poena. Mirza Teletović, trojka kao kap. Kalnijetis. Pocius. Dobra odbrana Šutala, ali faul Šutala. Ostavio je Valančiunasa sa 2 lične. Kazlauskas, evo tek sada izmjene, Javtokas ulazi. Poznat po dobroj odbrani u napadu, ako nešto dobije na zakucavanje, samo to. Kalnijetis, zaboravljen je Mantas, Kalnijetis promašio je ovo, ali onda pokupio svoj promašaj. Pocius. Blok Javtokasa i dalje Pocius. Na prodor Pocius, vrlo eksplozivan. Martinas Pocius. 11-9. Akcija za Teletovića, uzastopni blokovi. Preuzima to Pocius. Teletović, korak unazad za 3 poena, ne ovaj put, skače Klejza. Kalnijetis. Pocius, ostao je Teletović protiv Pociusa, protutnjao je Pocius uz čevanu liniju na drugi obruč. Đedović. Blokovi za Šutala. Mora tu Javtokas da preuzme. Šutalo na prodor. Imamo malo sreće, ne može Rajt da završi polaganje na ovom evropskom prvenstvu nikako. Kalnijetis u kontranapadu, dobar faul. Evo se i Butisa u igri za Litvance. Izlazi Mačiulis. Sada sa 3 beka Litvanci, sa 3 beka Kazlauskas, Kalnijetis, Pocius i Butis. Kalnijetis. Dobra odbrana Đedovića na liniji dodavanja. Đedović, priznaje se ovo. Biće i dodatno slobodno bacanje. Nihat Đedović kao Scottie Pippen na ovom evropskom prvenstvu. Svako dodavanje za protivnika je opasno. Ušao je u putanju Đedović, Pocius izvukao i faul. Prilika za 2+1. Upravo tako, 7 poena Đedovića, 3 poena prednosti za našu reprezentaciju. Kalnijetis. Sejbutis. Klejza na niskom postu protiv Teletovića. Klejza na polu, Horog Linas, Klejza za 2. Izuzetno je snažan Klejza, ne mogu to dovoljno da naglasim. Iako baš nema visinu za krilnog centra, bez problema se spušta i na tu poziciju. Đedović, teško dodavanje, pronalazi Stipanovića. Đedović i Stipanović, Šutalo, koristi fintu, Šutalo, biće 2 slobodna bacanja u fazi šuta, je ovo bio faul. Renaldo Sejbutis, omiljeni igrač Jonasa Kazlauskasa, kao tinejdžera ga je doveo u Olimpijakos i na ovom prvenstvu, iako ne briljira u šutu, ima veliku minutažu. Vidjeli ste još jednom taj faul Sejbutisa. Pogađa Šutalo. Dva od 2. Gordić umjesto Šutala. Mora da se vrati Gordić kako bi sve bilo po propisima. Evo sada, ide sada Gordić na Kalnijetisa. Da proba tu da napravi pritisak. Zek Rajt na Sejbutisa koji će i da prevede loptu u ovoj situaciji. Pokušava tu Rajt da napadne dribling, ali
Dobro se gradi se i Butis, pa Kalnijetis. Klejza na niskom postu, Teletović sada igra dobru odbranu. Pocius, Javtokas, pa Kalnijetis. Javtokas na drugi obruč, dobra asistencija Mantasa Kalnijetisa. Brzo ide lopta u napadu Litvanaca. Teletović za Gordića. Čeka se Đedović da izađe iz bloka. Đedović uz čeonu liniju. Nije imao snage da završi ovaj prodor. Imaju višak Litvanci. Kalnijetis polu distanca, Kalnijetis za 2. Gordić. Right. Čeka se Mirza Teletović. Preuzima Javtokas, Teletović korak unazad. Ne pogađa Teletović, skida Klejza. Kalnijetis. Testiramo njegov šut za 3 poena, to i jeste rezonski u ovoj situaciji. Evo Gordića u situaciji 1 na 1. Gordić do kraja, Nemanja Gordić. Gordić agresivno na Kalnijetisa. Možemo da napravimo još jedan faul do bonusa. Faul Nemanja Gordića. Dobro raspoređene lične greške u našoj reprezentaciji. Ulazi Delinkaitis umjesto Kalnijetisa. Delinkaitis koji više igra na poziciji beka šutera nego playmakera, odličan je u šutu za 3 poena. Delinkaitis, ali i ne dobija bog zna kakvu minutažu do sada. Uglavnom je tu da odmori Mantasa Kalnijetisa. Fizički mnogo inferiorniji u odnosu na Kalnijetisa. Pocius. Delinkaitis. Javtokas pravi blok, evo Klejze. Dobro smo napunili reket. Pocius. Delinkaitis za 3 poena, ne pogađa, treba zagraditi, Đedović ovo skida. Može se ovdje trčati kontranapad, ipak izvlači loptu Miha Đedović. Posljednji minut prve četvrtine. Đedović i Teletović 2 na 2. Stipanović iz koraka ne pogađa. Kome faul? Peršiću. Dalibor Peršić. Lična greška i to za 2 slobodna bacanja. Vidjeli ste još jednu. Tomas Delinkaitis na liniji slobodnih bacanja. Promašuje prvo. Jedno od 2. Gordić. Namješta blok Stipanović, Gordić u lijevu stranu. Pravi korak. Koraci Nemanje Gordića. Delinkaitis. Kuzminskas. Javtokas se zagradio u reketu protiv Teletovića. Ne pogađa. Teletović se bori za loptu koja pripada našoj reprezentaciji. Protestuje Aco Petrović. Traži ličnu grešku nad Mirzom Teletovićem. Imaćemo napad do kraja prve četvrtine. Gordić ima dovoljno vremena da se organizuje dobar šut. Blokovi za Teletovića. Faul u napadu Dalibor Peršić. Faul u napadu Dalibor Peršić. Jeste, nema šta.
Šteta, dobra je kretnja bila Mirze Teletovića, imao bi prostora za onaj njegov brzi šut iz bloka za 3 poena. Petljaju ovdje Litvanci, Delinkaitis, Kleiza, faul u napadu. Faul u napadu Linasa Kleize. Dobar potez Stipanovića, postavio se direktno u njega. Linas Kleiza, vidite, još jednom sve je čisto. Teletović, prejako. 10 minuta košarke iza nas. Litvanija 18, Bosna i Hercegovina 18. Za sada naša igra vrlo dobra. Početak druge četvrtine, Bosna i Hercegovina, Litvanija 18-18. Utakmica koja nas može odvesti do drugog kruga evropskog prvenstva. Kuzminskas. Dobro smo napunili reket. Kleiza protiv Đedovića. Kuzminskas za 3 poena. Ne pogađa. Skače Đedović. Đedović uhvatio je korak. Gordić protiv Delinkaitisa. Blok Teletovića. Gordić se probio u reket. Biće 2 slobodna bacanja. Za sada 7-7 naša reprezentacija sa linije slobodnih bacanja. Biće još... Faul je Tokasa, nije Kalnijetisa. Gordić na liniji slobodnih bacanja. Promašuje prvo. I drugo, novi skok Kleize. Delinkaitis. Javtokas. Dobra odbrana Đedovića protiv Delinkaitisa koji ne može da primi loptu. Tek sada ističe napad za Litvaniju. Delinkaitis preko ruke. Trojka Delinkaitisa. Na isteku napada Delinkaitis pogađa trojku. Gordić. Teletović ima prostora za 3 poena. Ide trojka Mirze Teletović za 2. Ipak nije trojka. Trojka. Evo presinga naše reprezentacije. Je li dvojka ili trojka? Ustanovit ćemo. Mislim da je trojka. Ipak na kraju petljaju tu Litvanci s loptom. Evo, sabrali smo se. Dvojka je. Dobra odbrana Teletovića. Djelimično izblokirao ovaj šut. Peršić. Teletović gubi dribling. Treba neko da se ponudi ovdje. To je Đedović.
Đedović, Teletović se otvara u širinu, ističe napad za našu reprezentaciju, Đedović protiv Klejze, Đedović, Peršić za 3 poena, skače Klejza. Delinkaitis pa Klejza. Seibutis ima puno prostora, sve je promašio Seibutis. Kompletnu konstrukciju je promašio Seibutis. Gordić sa zadrškom, Gordić za Stipanovića. Lob pas Gordića, završava Andrija Stipanović. Naša reprezentacija opet vodi. Klejza pa Seibutis. Javtokas, Delinkaitis, Stipanović pravi faul. Evo još jednom te lične greške Andrije Stipanovića. Donatas Motejunas prvi put u igri za Litvaniju večeras. Vraća se i Martinas Pocius, a i Valančiūnas umjesto Javtokasa. Evo Motejunasa. Faul koji pravi šutalo nad Kuzminskasom. Sada visoka unutrašnja linija Litvanije sa Motejunasom koji ima 2 metra 10 centimetara, koji je vrlo nezgodan u šutu za 3 poena. Valančiūnas pa Motejunas, za malo Gordić da ukrade ovu loptu, ali pravi faul. Treća timska za našu reprezentaciju u ovoj četvrtini. Kuzminskas ubacuje loptu sa strane, Motejunas pa Pocius. Dobra odbrana šutala, za malo Rajt ovo da ukrade, Delinkaitis. Pocius izlazi iz bloka. Valančiūnas protiv Stipanovića, dobra odbrana Stipanovića, odlična odbrana, istakao je napad. Odlična odbrana naše reprezentacije, nije imao kuda Valančiūnas. Jeste snažan, jeste dominantan fizički, ali mu još nedostaje kvalitetne igre leđima prema košu, vidi se to i u ovoj situaciji. Rajt, Gordić, Teletović, sjajan pas, Stipanović za 2. 2 puta za redom Andrija Stipanović, 24-21. Motejunas, Delinkaitis, Rajt je na ruci. Motejunas se spustio, Rajt pravi faul, ispunili smo bonus. Bio je tu u defanzivnoj poziciji Mirza Teletović, pokušao je Rajt da izbije loptu. Treći faul u ovoj četvrtini koji pravimo na ovaj način, pogađa Motejunas. Odmah tu prvi pas iz čeonog auta, dekoncentracija u našoj odbrani i laki poeni za Litvance. Rajt, blokovi za šutala, zapao je tu Mačiulis, šutalo ne pogađa za 3 poena. Pocius. Pocius, dobro smo napunili reket, ukradena lopta. Rajt ne može da otvori kontranapad jer je tu brz faul Donatasa Motejunasa. Zek Rajt organizuje napad za našu reprezentaciju. Kretnja Teletovića za 3 poena, ne. Skok Valančiūnasa pa Mantas Kalnietis. Pocius preko ruke, cigla Pociusa. Lopta ostaje u posjedu Litvanaca. Imaju 10 sekundi za šut Litvanci.
Da, 10 sekundi za šut imaju Litvanci. Nismo mi imali posjed lopte. Timeout Jonas Kazlauskas. 24-23 vodi naša reprezentacija. 5:26 do kraja prvog poluvremena. Ili motion up, ili dva dolje, široko. Stipan, uvijek Stipan radi blok. Napadate i otvoreno. After and defense. Back to it. 1, 2, 3. Završen timeout u dvorani Podmežakla. Za sada 1 trojka naše reprezentacije i 7 pokušaja. Bio je i onaj ping-pong, vidjeli ste sa rezultatom, kada je jedan sudija pokazao da je trojka Teletovića, drugi dvojka, ali su na kraju presudili da je dvojka. Slobodna bacanja 7 od 9. Za sada Litvanci na samo 2 slobodna bacanja. Naš šut za 2 poena, vrlo dobar do sada, 54%. Đedović još jednom na liniji dodavanja protiv Motejunasa, sjajan potez. Laki poeni za našu reprezentaciju. 26-23, kako igra Nikad Đedović ovaj Eurobasket. Mačiulis se spustio leđima prema košu, pomaže Bavčić. Kalnijetis za 3 poena, ne. Kome faul? Izgleda Bavčić. Jeste. Faul ledi na Bavčića. I bit će 2 slobodna bacanja za Litvaniju. Bilo bi dobro da ovo vidimo još jednom. Prodao je kontakt ovdje Mačiulis. U svakom slučaju 2 slobodna bacanja za krilnog igrača litvanske reprezentacije. Prvo je promašio. I drugo, Đedović skida, ali lopta opet za Litvaniju. Kalnijetis. Motejunas. Mačiulis leđima prema košu. Napunili smo dobro reket. Mačiulis iz okreta, ni ovo ni blizu. Odličan potez Gordića. Evo Zeka Rajta. Stipanović pa Gordić postaviti napad. Blok Bavčića. Otvara se u širinu Bavčić. Nogom je igrao Pocius. Smiraju sada sudije našu klupu. Svi su skočili, naravno, jer je kasnilo malo ovo sankcionisanje Pociusovog igranja nogom. Stipanović. Gordić. Gordić iz okreta za 2. Skliznula je lopta s obruča. Bavčić je ovo izbio u auto. Kalnijetis. Kalnijetis za Pociusa. Izlazi lopta iz obruča, skače Rajt. Evo prilike za kontranapad. Zek Rajt. Đedović, kakvo dodavanje Rajta, ali dobro se sve završilo. Gordić. Rajt protiv Linasa Klejze. Rajt iz rolinga. Još jedan promašaj Zeka Rajta, ali osvojio je ovu loptu. Ne ide Zeka Rajta na evropskom prvenstvu u napadu, ali to je blago rečeno. Bavčić. Đedović.
Iskače Javtokas tu do centra, Gordić. Gordić u reket za Stipanovića. Skliznulo je ovo s obruča, skida Javtokas. Treba trčati nazad u odbranu. Smiruje Kalnijetis, postavlja raspored u napadu 1-2-2. Pocius, dobra odbrana Đedovića. Kalnijetis, Mačiulis na drugi obruč. Jonas Mačiulis spava tu na niskom postu. Jonas Mačiulis konstantno tu pokušava da se izbori za poziciju i sada mu je prošlo. Zonska odbrana Litvanaca. Gordić, Zek Rajt. Rajt na prodor i ovo je promašio Zek Rajt. Trče Litvanci, kontranapad, Klejza na polaganje. Vodi Litvanija, Aco Petrović zove timeout. Ide Zak vani, Šutalo ide unutra, oba centra vani, idu Kikani i Mirza. Ej, poslušajte, zadnja dva napada su nam u zoni. Mirza, short corner ako je zona, Kikan je gore koji radi unutarnji blok. Ne razumijete? Ej, preživjeti kontrola, nema raspadanja igre. Nema, ako gledajte prodor, a gledajte otvoren da napadamo iz drugog dodavanja u prodor. Kad ih pomjerimo onda, ajmo, Šutalo, mora ući u šut. Mirza, mora ući u šut. Moramo ih otvoriti. Igra, vidi, gledamo šta je, ako je zona, ja ne vjerujem da će sad biti zona. Ako je, igramo majicu, okej? Sa Kikanom, šta? Ako nije, igramo 4, gledaj izlazak, 4, 1, 2, 3. Završen timeout, napad za našu reprezentaciju. Evo i jednog od najvećih u Evropi svih vremena, Arvidas Sabonis. Tu je sa kompletnom porodicom. Đedović preuzeo je Javtokas. Stiže tu i Kalnijetis da udvoji. Teletović ističe napad za našu reprezentaciju. Teletović, moramo da šutiramo. Gordić za 3. Kažu sudije da je zakasnio Nemanja Gordić, istekao je napad. Dva minuta do kraja prvog poluvremena. Kalnijetis. Klejza. Pocius. Klejza ostaje, Kikanović protiv Klejze. Biće dva slobodna bacanja za Linasa Klejzu. Aco Petrović. Litvanci imaju poen prednosti i dva slobodna bacanja za Klejzu. Malo nas je zbunio Kazlauskas onom zonskom odbranom. Par promašaja Zeka Rajta i opet minimalna prednost za Litvaniju. Teško je zaista pratiti ovaj meč, poštovani gledaoci. Stalno vam se negdje u podsvijesti vrzma tih 10 razlike, ali treba držati egal što duže i onda potražiti svoju šansu u završnici utakmice. Đedović na prodor. Kikanović, lopta je za našu reprezentaciju. Nije imao sreće ovdje Nihat Đedović. Polaganje preko dva litvanska igrača, za malo je promašio, onda Kikanović uspio da izbori napad za naš tim. Kikanović, izlazi Gordić po loptu. Dobra finta Gordića. Trebalo bi da budu dva slobodna bacanja, vidjet ćemo šta kažu sudije. Upravo tako.
Pogađa Gordić. Jedno od dva, Kikanović za malo da ovo izbije do Gordića, ali lopta za Litvaniju. 6 skokova više za Litvance za sad. Pocius, čuva ga Šutalo, stiže blok Javtokasa, iskače tu Kikanović i jeftin faul, bit će slobodnih bacanja za Litvaniju. Previše agresivnosti u ovom iskakanju Kikanovića. Slobodna bacanja za Martinasa Pociusa. Prodao mu je ovdje Đedović dekoncentraciju. Promašio je Pocius ovo prvo slobodno bacanje. Ovo je svojevremeno radio, već sam ga pominjao na početku prenosa, Arturas Karnišovas. On je iz američke koleđ košarke donio ovu fintu u Evropu. Pocius pogađa drugo. Izlazi Klejza, vraća se Motejunas. 9 poena Linasa Klejza do sada. Gordić. Blokovi za Šutala. Čeka se sada Teletović. Ne možemo da namjestimo tu igru 2 na 2. Gordić, Kikanović nakon finte. Gordić protiv Motejunasa, dobar pas, Kikanović koristi fintu. Biće 2 slobodna bacanja. Dobra akcija na kraju u jednom trenutku. Nije obećavao ovaj napad, ali Gordić je tu napravio višak i asistencija za Kikanovića za malo 2+1. Kikanović siguran sa linije slobodnih bacanja. I još jednom naša slobodna bacanja za sada vrlo dobra, 10 od 13. Finiš igre u prvom poluvremenu, Kalnietis. Neće se priznati ovo faul u napadu. Javtokas je nepravilno postavio blok, protestuje Kazlauskas, ali to je sudijska odluka. Ato Petrović traži time-out da se postavi napad naše reprezentacije. Molim vas, budite pažljivi, bez ikakvog signaliziranja, igramo motion full. Bez signaliziranja. Ne mogu da mi stigu, nema šanse. Da te zablokira gore da izaći, zapravo, nema veze, ali kikane, znači ako straniš pot, odlaziš gore, ostaneš po stranu. Ej, u ritmu, oni imaju jedan napad, mi imamo jedan napad. Moramo bude zona. Ej, ako je zona, Kiki je na postu, Mirza je u short cornerima. Ej, setirajte dobre faula, dobar screen. Ovo igramo kad je beka. Ako je fist up, ja govorim. Ovo je za fist up, kad napraviš shot gore. Igramo motion forward bez signaliziranja. I odmah motion forward. 1, 2, 3. Naša petorka, Teletović, Šutalo, Đedović, Gordić i Kikanović. Za Litvance Pocius, Javtokas, Kalnietis, Motejunas i Jonas Mačiulis. Gordić. Kretnja Teletovića, dobar pas, Teletović za 3 poena, ne. Šutalo je ovo pokupio. Dugi napad. Došao je tu do pola terena Ato Petrović da pozove akciju. Gordić čeka i Teletović. Smiruju jedan drugog. Blok Teletovića preuzimaju Litvanci. Gordić, može li lopta za Teletovića, može za Kikanovića. Elmedin Kikanović, Kalnietis. Dobro se ovo završilo. Nakon 20 minuta košarke, utakmici koja nas možda odvede u drugi krug. Bosna i Hercegovina 31, Litvanija 30. Za sada ono što smo priželjkivali.
Egal utakmica, 18-18. Prva četvrtina, naši su drugu dobili sa 13-12. Tvrda utakmica, samo jedna naša trojka iz 8 pokušaja. Litvanci za nijansu bolji, 2 trojke iz 11 pokušaja. Dobar naš šut za 2 poena, to nam je bio problem od početka evropskog prvenstva. 9 od 20 realizacija, Litvanci preko 50%, Litvanija na samo 50% realizacije slobodnih bacanja. Tu smo, rekao sam, vrlo dobri, 10 pogođenih penala iz 13 pokušaja i izgubljene lopte držimo pod kontrolom, 5 izgubljenih lopti naše reprezentacije. Litvanija bolja u skoku, to je i očekivano, 21-16. Što se tiče liste strelaca, prije nego što odjavimo ovo prvo poluvrijeme, Linas Kleiza 9 poena, 6 skokova, Pocius 7 poena, dao nam je 6 u onoj seriji od 3 prodora odmah na početku utakmice. U našoj reprezentaciji Elmedin Kikanović 8 poena, 4 skoka, Nihat Đedović 9 poena uz 2 skoka. Odmorite se malo, poštovani gledaoci, nekih 10 minuta pauze, a onda nastavljamo sa praćenjem ove izuzetno neizvjesne utakmice. Schwarzkopf Gliss. Kosa zdravog izgleda počinje od temena. Novi Gliss Balans. Dubinski njeguje uz pomoć pantanola. Moja rutina za zdraviju kosu. Za samo 3 sedmice. Novi Schwarzkopf Gliss Balans for every you. Kakva utakmica, kakva drama. Slobodan udarac, velika prilika. I gol, kakav pogodak, kad te emocije ponesu. Vrijeme je za Coca-Colu. Obnovi energiju uz najfinije plodove prirode. Bingo robne marke. U cijeni je razlika. Nisam oduvijek bio ovako smiren mačak, znaš. Uvijek sam trčao za svakim novim trendom. Ali s godinama shvatiš šta je zaista vrijedno tvog vremena. Love is like a boomerang, you gotta let it out and it'll come right back to you. Bum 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 ba da ba da dum. Bum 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 ba da ba da dum. Hljeb i ergeta. Ljubav koja traje. Ljubav koja daje. Love's gonna come right back to you. Ergeta. Dobra strana hljeba. Dobro je znati da moj put ne mora pratiti plan, već osjećaj. Dobre vibracije. Nova Boho kolekcija. Sada u Deichmannu od 29,90 km. Jer volimo cipele. Deichmann. Samo jedan zalogaj donosi ti lakoću kokosa i badema. King. Escape the ordinary. Podijeli utiske sa putovanja uz novi iPhone 17 i AirPods 4 slušalice. A uz to dobijaš putno osiguranje i gige u roamingu i kod kuće. Komuniciraj najbolje uz travel tarife. Mtel. Imate prijatelje. Pikantno ili 3 puta pikantnije. Argeta, mesna pašteta broj 1 u Evropi. VKO vesela. VKO virtuozna. VKO veličanstvena. VKO vješta, važna, vatrena. VKO Violeta Airfit s novom Soft Edge tehnologijom za pouzdanu zaštitu od curenja pri svakom pokretu. Zauzmi pozu, pokaži stav. Violeta Airfit. Zgrabi svoj novi mačo sendvič, jogurt i acai berry. Tvrd izvana, mekan iznutra. Dobre vibracije. Nova Boho kolekcija. Sada u Deichmannu od 29,90 km. Jer volimo cipele. Deichmann. Svima dragi domaći okusi. Izvori užitka i proteina. Za sve tvoje kombinacije. Megle, svježi sir. Kao Megle. Do 30% popusta na Beko frižidere i 7 godina garancije. Sudokrem. Nije samo za bebe. I za moju dragu Seku koju spašava kod raznih iritacija kože. Sudokrem. Za svakoga je.
Uz Olimpiju svaki dan teče prirodno, kristalno čista od prve kapi. Uravnotežena za tvoj ritam. Olimpija, voda naših planina. Pozdravi iz dvorane Podmežakla. Poštovani gledalci, očekujemo početak drugog poluvremena utakmice između reprezentacije Bosne i Hercegovine i Litvanije. Nakon prvog dijela naša reprezentacija vodi 31-30. Već sam rekao osnovne statističke parametre, ali da ponovim još jednom, solidan naš šut za 2 poena, 45% realizacije, uzimajući u obzir kako smo skromni bili u tom segmentu u dosadašnjem toku evropskog prvenstva. Samo jedna trojka i to na Mirze Teletovića do sada iz 8 pokušaja. Dobri smo sa linije slobodnih bacanja, 10 od 13 i ono što je vrlo važno, mali broj izgubljenih lopti, samo 5. Nismo dopustili Litvancima da se rastrče nakon naših izgubljenih lopti, da dođu do lakih poena. Na drugoj strani 7 izgubljenih lopti reprezentacije Litvanije. Nihat Đedović je opet bio sjajan u odbrani, vrlo kvalitetan na linijama dodavanja, donio nam je nekoliko lakih poena nakon svoje dobre anticipacije u odbrani. Za sada ono što smo priželjkivali, s obzirom da je utakmica takva da se stalno razmišlja o tih 10 razlike, koliko nam treba da se nađemo u drugom krugu i da izbacimo Litvaniju sa evropskog prvenstva, ali ovo je ono čemu smo se nadali, da bude neka egal utakmica do posljednje četvrtine, pa da onda vidimo šta može da se desi, šta može naša reprezentacija da napravi u nekoj ludoj završnici. Posljednji savjeti trenera pred početak drugog poluvremena. Linas Klejzak od Litvanije 9 poena, Martinas Pocius 7 poena, Pocius koji se gotovo nije pomjerao sa klupe u dosadašnjem toku evropskog prvenstva, sa i Butis je imao prednost, ali eto Kazlauskas je odlučio da da prostora Pociusu upravo protiv naše reprezentacije. Nismo vidjeli u prvom poluvremenu ni Kšištofa ni Darijuša Lavrinovića, koji su jučer imali svoje sjajne role protiv reprezentacije Crne Gore. Crna Gora koja je izgubila nekoliko zaista neizvjesnih završnica i sticajem okolnosti, i to nesretnih okolnosti, završila svoju priču na evropskom prvenstvu. Gomila iznenađenja u dosadašnjem toku evropskog prvenstva. Finska je danas sredila reprezentaciju Grčke, i to Grčka za koju je igrao Vasilis Panulis. Ova naša grupa, 3 tima koja prođu, ukrštaju se sa grupom A, koja je dosta skromna na papiru ako izuzmemo reprezentaciju Francuske, i tu se otvara realna prilika za 3 reprezentacije koje iz ove grupe prođu dalje, da se sve 3 nađu u četvrtfinalu. Za Litvance, evo kreće sada Kšištof Lavrinović, tu je i Darijuš Lavrinović, Pocius, i Butis i Kalnijetis. Za našu reprezentaciju Đedović, Rajt Kikanović, Šutalo i Mirza Teletović. U ovoj petorci Litvanije treba voditi računa o šutu za 3 poena, prije svega Kšištofa Lavrinovića sa te pozicije krilnog centra. Njegov brat Darijuš je opasniji dole u igri leđima prema košu. Počinje rasplet u Jesenicama, poštovani gledalci. Elmedin Kikanović za Nihada Đedovića. Zek Rajt. Blok Kikanovića, pa blok Šutalo. Otvorio se Šutalo. Traži prodor. Dobar pas za Kikanovića. Fintira Kikanović. Izašlo je ovo iz obruča. Darijuš Lavrinović grabi loptu. Kalnijetis. Teletović mora biti oprezan sa Kšištofom Lavrinovićem. Pocius na prodor. Opet lijevom rukom Martinas Pocius. 8 poena iz prodora Pocius. Šutalo. Teletović se otvara u širinu. Teletović za 2. Priznaje se, ovo bit će i dodatno slobodno bacanje. Lična greška Kšištofa Lavrinovića. Dobra finta Mirze Teletovića, isfintirao je da će praviti blok, otvorio se u širinu. 1 dribling.
Lavrinović, faul, dvojka se priznaje. Dodatno slobodno bacanje. Skliznula je lopta s obruča. Sejbutis. Kšištof Lavrinović. Kalnijetis uz čelnu liniju. Pocius je u korneru. Sejbutis, trojka Sejbutisa. Roni Sejbutis pogađa prvi šut večeras. Odmah za 3 poena. Zekrajt. Otvara se Teletović. Za 2 poena Mirza Teletović. Moram da zastanem sa ovim sudijama. Pokazao je sudija da je 2. Evo vidite opet taj ping pong sa rezultatom. Sudija je pokazao da je za 2. 35-35. Da. Kšištof Lavrinović. Sejbutis razmislio o šutu, polu distanca, opet Sejbutis. Zekrajt. Blok Teletovića, right u reket, povratna lopta, šutalo za 3, izlazi ovo iz obruča. Skočio je Pocius. Kalnijeti, skokla blokada Teletovića. Nema tu prolaza. Stipanović umjesto Kikanovića, Gordić umjesto Šutala. Sačekao je tu Kalnijeti sa Mirza Teletović. Evo još jednom kako je Teletović pustio roletnu Kalnijetisu. Sejbutis treba odigrati odbranu. Teletović ovaj put faul. Pokazuje Mirza da je bila čista lopta, ovo ne trebam da prevodim. Po NBA standardima ovo nije faul, ali kako sam rekao prije par kola, nismo u NBA. Stvarno je zahvatio samo loptu. Razigrao se Sejbutis. 6 vezanih poena za beka Ljetovus Ritas. Zadobio je tu posekotinu na Arkadiju u ranjoj fazi Eurobasketa i stalno ljekarski tim Litvanije mora da to krpi. Zbog toga i ona krv na Sejbutisovom dresu. Zekrajt. Đedović. Blok Stipanovića. Otvara se Stipanović. Đedović. Đedović! Za 2 poena. Kalnijetis. Namjestio se Kalnijetis. Kratko je ovo. Skače Gordić na kraju. Faul Sejbutis. Bolji naš ritam u napadu u trećoj četvrtini, ali i Litvanci imaju nešto bolji ritam u napadu. Đedović. Đedović, sada Pocius faul. Treća timska za Litvaniju. Stipanović. Gordić. Širok naš raspored u napadu. Ističe 24 sekunde. Gordić pod faulom! Šta je sada izvukao Nemanja Gordić? Tako dobar iz ovih situacija, 2 na 2. Evo još jednom, ispod ruke Darijuša Lavrinovića. Biće i dodatno slobodno bacanje. Gordić za 2+1. Da. 40-39. Sejbutis. Pritisak tu Gordića. Možemo da budemo agresivniji. Samo jedna timska greška do sada, lično. Sejbutis na prodor. Ne može ovo da završi. Skače Gordić. Dobro trči Mirza Teletović. Od Litvance lopta u autu. Tražio šut za 3 poena Teletović iz kontranapada.
Probudili su se i naši navijači, velika je nervoza u dvorani. Osjeća se jednostavno nervoza i Litvanci, iako ih ima u velikom broju, uglavnom gledaju utakmicu, kao i naši navijači. Teletović, Zek Wright, zona Litvanije, Gordić, Zek Wright, Gordić za 3 poena, kratko je ovo, Wright je pokupio ničiju loptu. Blok Teletovića. Wright i Stipanović 2 na 2. Idu ispod bloka Wrightu. Đedović, ne. Kalnijetis. Darijuš Lavrinović. Pocius, opet prodor u lijevu stranu. Opet Pocius. 5 prodora Pociusa, 10 njegovih poena. I dodao je ono jedno slobodno bacanje. Zona Litvanije. Ispada lopta Mirzi Teletoviću. Mantas Kalnijetis. Sejbutis. Kalnijetis, tu je Zek Wright. Pomaže Teletović. Sejbutis, Kšištof Lavrinović. Ostao je dole protiv nižeg igrača na niskom postu. Laka realizacija. Dobar napad Litvanaca. Zek Wright. Wright. Tvrdo je ovo. Stipanović. Gordić. Teletović. Ide! Trojka Mirze Teletovića. Tako to bude. Nakon ofanzivnog skoka ide trojka. Kalnijetis. Vraća Mantas Kalnijetis. Previše je ovo prostora. Sporadičan je šuter Kalnijetis, ali previše je ovo prostora. Lako je ušao u šut Kalnijetis. Ato Petrović zove timeout. Litvanja vodi 46-43. Nemamo vremena da pustimo bilo koji koš. Sada mora na sistemu. Sada znači... Slušaj, ajde. Zach ball out, šutalo in, it's a zone. Hey, it's a zone. Listen to me. Hey. We play motion on the beginning. Igramo, promijenite 3 pasa. Ovaj gleda, nakon toga ulaziš u blok. Mirza gleda, izmenite kvalitetna 3 pasa na tu zonu. Hey, pa nemojte mi ići iza guzice. Sve idemo ispod i zaustavljamo prodor. Otišli su na 5 puta na žice. Hej! Hej, mi sad počinjemo sa motionom i nakon toga. 1, 2, 3. Trojka Mirza Teletovića, pa trojka Mantasa Kalnijetisa. Puno prostora za Kalnijetisa, rekao sam i prije timeouta. Dopustili smo mu da lako uđe u šut. Nije baš neko ko će da pogodi u visokom procentu šuteve za 3 poena, ali ovako iz ritma kada udribla Kalnijetis i tekako u stanju da pogodi. 3 poena prednosti za Litvaniju, koja je opet u odbrani čovjek na čovjeka. Đedović, Pocius u faul, bit će slobodna bacanja za našu reprezentaciju. To je dobra vijest. Đedović među 5 najboljih na evropskom prvenstvu kada su iznuđeni faulovi u pitanju. Promašuje prvo. Jedno od 2. Pocius iz igre, Mačiulis u igru. Kalnijetis. Klejza. Preuzima Stipanović. Sejbutis. Šutalo, pravi faul.
treća zašutala, druga naša timska. Kalnijetis. Dobra odbrana Đedovića, još jednom od Kalnijetisovu nogu, lopta u aut. Barem tako pokazuju sudije. Evo tu Đedović na pomaganje, jeste. Od Kalnijetisovu nogu, lopta u aut. Zove Kazlauska zonu opet. Šutalo. Gordić, Đedović, Gordić dobro koristi fintu. Teletović pod faulom! Pod faulom! 3 poena se priznaju, bit će i dodatno slobodno bacanje. Sada Kazlauska zove time-out, svađaju se Seibutis i Kalnijetis. Još jedno, Mirza Teletović za 3 poena. Faul nogom Ronija Seibutisa. Biće i dodatno slobodno bacanje nakon ovog time-outa. Negi yra sunku taip Renaldai pasuk galvą, kamuolys čia. Jisai dengia, tu čia ateina. Negi taip sunku yra pasakyti ir dienai padaryti. Negi taip sunku. Ir argi reikia balduoti prie 30. Jau tas žmogus pažiūrėk kiek įvarė. Vyrai, susikaupkim tą, ką darom. Vėl, nėra puolimo. Давай, asmeniškai. Broliai, darėm ragutį šoną užtvarą tavo reikalingą, nes jie pasitikė Teletovičių, aš galvoju, prieš Teletovičių. Tu pastatyk užtvarą ir kirsko negalvo. Davai, asmeniškai. Trojka pod faulom Mirze Teletovića, imaće priliku za 4 poena iz jednog napada. Denis Bajramović koji je preuzeo mjesto prvog trenera naše reprezentacije nakon što je isključen Aco Petrović. Dodatno slobodno bacanje za Teletovića. Kratko. Kalnijetis. Izlazi Seibutis iz bloka, šutalo, igra dobru odbranu. Stipanović se bori sa Darijušom Lavrinovićem. Stipanović ovdje mora da pravi faul i to dobar faul. Napravio je tu prednost Lavrinović nakon ove finte. Kalnijetis pa Mačiulis. Malo Đedović da presječe ovo dodavanje. Dobro se bori dole Stipanović na niskom postu. Dobro zatvara Čeonu liniju. Udvaja Đedović. Dolazi lopta do Mačiulisa. Istekao je napad. Odlična odbrana naše reprezentacije. Odlična odbrana naše reprezentacije. Vidjeli ste koju akciju poziva Aco Petrović. Kretnja šutala. Blok za Teletovića. Preuzima tu Darijuš Lavrinović. Teletović pokušava da pročita odbranu. Biće slobodna bacanja. Biće slobodna bacanja. Voli prodor u desnu stranu Mirza Teletović. Zna to i Darijuš Lavrinović, ali ne može ništa da uradi po tom pitanju. Pogađa prvo Mirza Teletović. I drugo. 49-46. 17 poena Mirza Teletovića. Đedović vrlo agresivno protiv Mačiulisa. Gordić, evo udvajanja. Snašao se tu Kalnijetis. Ali razbili smo postavku litvanskog napada. Kalnijetis ne pogađa, zagraditi ovdje. Seibutis, lopta je za našu reprezentaciju. Gordić. Teletović, ne. Gordić, novi napad za našu reprezentaciju.
Đedović. Kretnja Teletovića protiv Klejze. Teletović, bit će još slobodnih bacanja. Bilo je ovo tako blizu 2+1. Ali Litvanci odavno u bonusu i Teletović to sjajno koristi. Vraća Pociusa, Kazlauskasa, Teletović ide na liniju slobodnih bacanja. Promašuje prvo. Drugo pogađa. 50-46. Odbrana i samo odbrana. Gordić. Ispunili smo bonus. Svaki faul dobro iskorišten do bonusa u ovoj četvrtini. Traže sada tu sudije da se obriše parket na ovom mjestu gdje je pao Đedović, odnosno Gordić. Kalnietis. Pocius. Spušta se Klejza na stranu lopte, Teletović pravi faul, bit će 2 slobodna bacanja. Klejza pogađa prvo. I drugo. 11 poena Lina sa Klejza. Gordić. Kretnja Šutala. Šutalo! Za 3 poena! Zastao sam, pomislio sam u trenutku da je sudija svirao nepravilno postavljen blok. Stali su i svi Litvanci, a Šutalo im je spakovao trojku. 53-48. Opet Klejza na niskom postu, uzvojen Klejza tu. Dobra odbrana naše reprezentacije, zatvoriti Mačiulisa. Ne može da pogodi, skače Šutalo. Postaviti napad. Postaviti napad, Teletović, pravi blok. Gordić baca loptu u ruke Kalnietisu. Mačiulis se namjestio. Promašio trojku. Tek sada je svih 5 naših igrača u odbrani. Novi napad za Litvaniju. Odlična asistencija Kalnietisa, laki poeni za Klejzu. Još jednom zaista odličan pas. Đedović. Kretnja Teletovića, Javtokas preuzima na 9 metara od koša. Teletović u desnu stranu, Teletović za 2! Teletović za 2, 20 poena Mirze Teletovića. Posljednji minut treće četvrtine. Pocius, zatvoren Pocius, našao se Pocius. Kroz udvajanje Pocius pogađa. Gordić. Odlična kretnja Teletovića, ali zatvara Klejza. Teletović i dalje lopta u njegovim rukama. Stipanović, kakvo dodavanje Stipanovića! Đedović na drugi obruč. 57-52, napad do kraja treće četvrtine. Ima Litvanija. Samo borba do kraja. Kalnietis ne može da pogodi. Stipanović. 57-52, 30 minuta košarke za nama. Vodimo protiv Litvanije 5 razlike.
Očekujemo početak četvrte četvrtine, poštovani gledaoci. Da pretresemo statistiku u nedostatku nečega pametnijem što mogu u ovom trenutku da vam kažem. 20 poena Mirze Teletovića, 15 je ubacio u trećoj četvrtini. 14 poena Nihada Đedovića. Izuzetno važna trojka Marka Šutala. On je ubacio 5 poena, Stipanović 4 poena, ona perfektna asistencija maločas za Nihada Đedovića. Litvanci Klejza 13, Pocius 13, Sejbuti 7 poena u seriji, 7 poena Mantasa Kalnietisa. 4 skoka više za Litvaniju. Naša slobodna bacanja 15 od 22. Imali smo 4 promašaja u trećoj četvrtini. 4 trojke iz 16 pokušaja za 2 poena, odličnih 54%. Pogledajte ovu akciju od maločas. Teletović je jednostavno otkotrlja ovu loptu za Stipanovića, onda kakav pas Stipanovića za Đedovića. Tražili smo borbenost naše reprezentacije u ovoj utakmici, dobili smo to. Rekao sam i u odjavi jučerašnje utakmice, neka bude šta biti mora. Klejza zatvara, blokada Stipanovića. Kako je ovo pročitao Andrija Stipanović? Đedović. Kome faul? Sejbutisu. Gordić. Blok Stipanovića. Đedović. Đedović, dobro je ovo pročitao Pocius. Dupli blok za Đedovića. Teletović se otvara iz svlačionice. Ide trojka! Ide trojka! Odakle je ovo bilo? 60-52! Sejbutis, Motejunas, Stipanoviću ranije faul. Evo incidenta tu. Varniči, dvostruka tehnička. Motejunas, Đedović koji sada pokušava tu da potpali naše navijače i uspjeva u tome. Nema uzmicanja. Motejunas i Đedović su dobili po tehničku, nema ništa. Jedna tehnička poništava drugu. Čeon je out. I dalje tamo protestuje Donatas Motejunas. Kalnietis. Klejza. Delinkaitis, novi faul. Mirzi Teletoviću, lična greška. Da vidimo sada. Ispunili smo bonus za minut, poštovani gledaoci. Za minut smo ispunili bonus. Četvrta lična greška za Mirzu Teletovića. Ne pričati puno sa sudijama. Kalnietis. Kalnietis za 3 poena. Ne pogađa Kalnietis, ali kupi svoj promašaj. 60-54. Gordić. Đedović. Kretnja Šutala. Stiže blok Mirze Teletovića, ali ništa od toga. Gordić. Za 3 poena Gordić. Ne.
Ima li ofanzivnog skoka? Nema. Delinkaitis. Slobodna bacanja za Litvaniju. Đedović u faul. Slobodna bacanja za Tomasa Delinkaitisa. U igru će Kikanović umjesto Kipanovića. Čakaju se slobodna bacanja Tomasa Delinkaitisa. Pogađa prvo. I drugo. Gordić. Đedović. Kikanović pravi blok. Teletović za 3 poena. 63-56. Odbio je izmjenu Mirza Teletović. Nastavlja da igra sa 4 lične i nastavlja da rešeta Litvance. Motejunas, ispada mu lopta. Gordić. Đedović. Đedović polu distanca i ovo ide! 65-56! Probat ćemo zonu. Tek sada je to i šutalo, shvatio. Kalnietis. Klejza. Delinkaitis. Klejza za 3 poena. Ne pogađa Klejza. Kalnietis za 2. Pogađa Mantas Kalnietis. Đedović. Teletović izlazi iz bloka. Korak unazad. Teletović. Ne ovaj put. Skače Klejza. Delinkaitis. Kalnietis. Pocius. Ne. Zagradili smo odlično. Đedović u kontranapadu. Evo nas 2-1. Kikanović. 67-58. Delinkaitis. Klejza. Kalnietis. Klejza podvaljuje za Motejunasa. Pocius. Pocius nema poena. Đedović ima loptu. Faul Kalnietis. Tek treća timska za Litvance. Timeout zove Ato Petrović. Aš jums sakiau, prieš aikštę, eikit ant greito bus arba ankstyvas pick and rollas, arba kai tu šone, kas veikia irgi. Davaite, tik žaidžiam. Toliau. Nesitraukit nuo Lentovičiaus, užtenka jau. Kick and short corner. Šutalo
Nastavljena utakmica u Jesenicama. 67-58 vodi naša reprezentacija. Đedović. Kikanović namješta blok. Đedović do kraja. Nihat Đedović! 69-58! Delinkaitis. Kleza. Kalnijetis. Nije ovo ni blizu bilo. Skače Gordić. Kikanović ide u blok Teletoviću. Preuzima Lavrinović. Teletović. Ističe napad. Teletović s parkinga. Šta je pogodio Mirza Teletović? Time out Jonas Kazlauskas. Ovo je bilo sa suprotne polovine. Ovo je bilo za suprotne polovine. 72-58. Pogledajte ovo s parkinga. Kazdenge treća numere. Treća numere pozicija. Boks numere. Pasem Katoriolik. Kas Katoriolik? Djedović ne. Tu Djedoviću. Tu pasim Iža Ideja. Tu ta pasim Maša. Supratai? Tu pasim Teletoviću. Aini profesas užtvaras neduodi priim kamuolio. Neduodi. Negalima taip laukti mes ar ne mes. Palauk. Toliau. Žiūrėkit, vyrukai. Liko paskutinės svarbiausias 5 minutės arba mes važiuojam namo. Susimti. Davai. Palauk. Davai. Mums reikia judesiukų. Žiūrėkit, sužaiskite 5 į šoną vieną. ...29 poena Mirze Teletovića. 29 poena Mirze Teletovića, 72-58, 6 trojki iz 12 pokušaja, ali ovo su one portorikanske sa 10,5 metara. Klejza, Mačiulis, izbezumljeni su Litvanci. Zonska odbrana naše reprezentacije, Kalnijetis, Mačiulis, Lavrinović. Istekao je napad! Gordić! Plesao je tu po out liniji, izvukao ovo. 72-58. Dugi napad. Đedović. Teletović! Ne ovaj put! Postaviti odbranu! Darijuš Lavrinović, za malo Đedović da ukrade. Ne pogađa Klejza, hvata Gordić! Gordić pa Đedović. Kretnja šutala, sam je kao duh. Ide! 75-58! Spale su naočale Ace Petrovića. 75-58! Dobra odbrana Kikanovića, lopta i dalje za Litvaniju. Samo igrati! Koga briga za semafor, samo igrati! Mačiulis! Klejza poludistanca, kratko i ovo! Izbezumljeni su Litvanci! Kalnijetis za 3 poena, ni ovo ne pogađa! Skače šutalo! Gordić, dugi napad! Blok Mirze Teletovića, Gordić! Prolazi lopta kroz reket u ruke Mačiulisu. 4 faula ima Teletović, polaganje Mačiulisa.
Gordić. Đedović. Đedović za 3. Ne. Skače Mačiulis. Kalnijetis, sonska odbrana naše reprezentacije. Mačiulis. Darijuš Lavrinović, Kikanović pravi faul. Morat će ovo Lavrinović da zaradi sa linije slobodnih bacanja. Pogađa Lavrinović. Dva od dva. Gordić. Kretnja šutala, na njemu je Klejza. Kikanović pokušava da napravi blok, preuzima Darijuš Lavrinović. Šutalo. Teletović. Teletović. Istekao je naš napad. Istekao je naš napad. Sedamdeset 4-62. Zona 2-3 naše reprezentacije. Malo tu iskače Gordić. Sejbutis, Klejza. Mačiulis. Kome faul? Kikanović. Još slobodnih bacanja za Litvaniju. Kakva je ovo drama, poštovani gledaoci. Kakva je ovo drama. Opet Darijuš Lavrinović na liniji slobodnih bacanja. Pogađa Lavrinović. Veže 4 penala Darijuš Lavrinović. Gordić. Kretnja Teletovića za 3 poena. Ne ovaj put. Skače Klejza. Sejbutis. Mačiulis. Klejza. Mačiulis. Kalnijetis. Zavukao se Kalnijetis. Đedović opet igra odličnu odbranu. Mačiulis. Kalnijetis. Kalnijetis s jedne noge. Kalnijetis ne pogađa. Pa uzeti loptu. Novi napad za Litvaniju. Klejza za 3 poena. Trojka Lina sa Klejze. Time out Aco Petrović. Ne treba nam, idemo jednu obranu čovjeka, jedna obrana čovjeka. Prodor nam treba, nisu gol, prodor nam treba. Dva dolje, idemo na 2, ne treba nam 3 poena, idemo na 2. Dobro, ima dovoljno vremena, u bonusu smo, ali ne čirajte ljude. Stefanović, umjesto Kikana. Stipe umjesto Kikana. Sudao. Imamo vremena. Treba buvo spremėti Morkaško. Jeigu tik labai protinga, jeigu galėsite. Toliau. Visi dėl kamulio kovoja. Davai.
Završen time-out, 9-0 serija litvanske reprezentacije koju je začinio Linas Kleiza ovom trojkom. Gordić nogom je igrao Kalnietis. Izbezumljeni su bili Litvanci, onda su se stabilizovali sa ono 4 slobodna bacanja Darjuša Lavrinovića. Gordić, Đedović, Stipanović pravi blok. Đedović na prodor. Đedović, bit će 2 slobodna bacanja. Sejbuti su faul. Nema dilema, čisti faul odbrane. 2 slobodna bacanja za Nihada Đedovića. Traje utakmica za Sejbutisa. Ulazi Pocius. Pogađa Đedović. Dva od 2. 76-67. Minut 10 do kraja. Kalnietis. Kleiza. Faul Đedović. Djelovalo je da će Kleiza napraviti korake, ali 4. lična za Nihada Đedovića. Dva slobodna bacanja za Linasa Kleizu. Promašuje Kleiza. Zagraditi. I drugo promašuje Kleiza. Uhvatiti loptu. Napad za Litvaniju. Mačiulis, Pocius. Dobra odbrana šutala. Kleiza za 3 poena. Linas Kleiza pogađa trojku. Posljednji minut utakmice. Gordić na prodor. Skliznulo je ovo s obruča. Kalnietis. Mačiulis. Lavrinović. Pocius. Teletović je uhvatio loptu. Faul. Dva slobodna bacanja za Mirzu Teletovića. Najvjerovatnije gledamo penal završnik. Pogađa Teletović prvo. I drugo. Kazlauskas traži time-out.
Litvana. Moramo sada praviti faul i nadati se najboljim, odnosno nekim promašajima Litvanaca. Nema više time-outa. Aco Petrović dobro bi sada došao jedan nakon ovih slobodnih bacanja Litvanaca da možemo ubaciti loptu iz polja napada, da se organizuje bolji prostor za šut Teletovića. Ovako probati ukrasti loptu, brz faul i onda da vidimo. Jeigu nebus kur dėt, galbūt tenai, bet atsargiai su tais patais. Jie naudotis ir netinka šitas. Jo, davai. Liet! Završen je time-out. Teletović 4, Đedović 4. Neko drugi treba da pravi faul. Probati ukrasti loptu na prvi pas i odmah faul. I nadati se da će Litvanci da bace neku ciglu sa linije slobodnih bacanja. Da vidimo. Pocius. Đedović mora da pravi faul. 5. lična greška za Nihada Đedovića. Kraj utakmice za Nihada Đedovića, 20 njegovih poena. Ulazi Zach Wright. Slobodna bacanja za Pociusa. Kratko! Drugo slobodno bacanje za Pociusa. Zagraditi. Pogodio je drugo. Gordić, dati loptu Teletoviću, Teletović za 3 poena, ne! Ne. 6 desetinki do kraja. (78-71). Slika Elmedina Kikanovića govori sve. Ja zaista ne znam što da kažem u ovom trenutku. Ne da smo kucali na vrata drugog kruga, nego smo ih odškrinuli. Klejza promašuje. Šest desetinki je dovoljno za šut, ali treba nešto s koša na koš. Pogodio je drugo. Peršić. Kraj utakmice. Pobjeda reprezentacije Bosne i Hercegovine 78-72. Nažalost, nije dovoljno za drugi krug. Ovo su one najtužnije situacije u sportu, poštovani gledaoci. Ovo je sportska tuga kada vas svi tapšu po ramenu i kažu good game, dobra utakmica. Vi se onda pakujete da idete kući. Odlazimo kući sa 3 pobjede. Sa 3 uzastopne pobjede u ovoj ludoj grupi. 3 pobjede nisu bile dovoljne da nastavimo evropsko prvenstvo. U jednom trenutku smo imali ono sve što smo priželjkivali. Imali smo 16 poena prednosti. Litvanci su bili potpuno izgubljeni, ali stabilizovali su se nakon nekoliko naših brzopletih napada i oprostite, zaista ne znam što da kažem u ovom trenutku. Reprezentacija Bosne i Hercegovine je pobjedila Litvaniju 78-72. Nažalost, nije dovoljno za drugi krug. Sportska tuga za našu reprezentaciju, sve one koji vole Bosnu i Hercegovinu. Pozdravlja vas Edin Avdić. Ostanite uz naš program. Dobit ćete u nastavku dana i reakcije našeg stručnog štaba i igrača.
Doviđenja. FTV intervju. Ponedjeljak u 18:55. Ekskluzivno za Federalnu televiziju. Premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković. Pratite vijesti, poštovani gledaoci. Sirene uzbune oglasile su se širom Izraela nakon što je prvi put od primirja Iran ispalio balističke projektile prema sjeveru Izraela. Aktivirani su sistemi protivzračne odbrane. Iranska revolucionarna garda poručuje da su napadi upozorenje Izraelu da obustavi napade na Liban, ali i Sjedinjenim državama zbog napada na iranska plovila u Hormuškom moreuzu. Oglasio se i američki predsjednik Donald Trump. Pozvao je Iran da se vrati za pregovarački sto. 64-godišnji Hamid Taletović osumnjičen je da je nakon verbalnog sukoba sa komšijama u Banovićima iz automatske puške ispalio više hitaca kojim je usmrtio komšiju, a njegovu suprugu ranio. Povrijeđena žena hospitalizovana je u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla zbog višestrukih povreda. Više hitaca ispalio je prema bratu ubijenog muškarca, ali ga nije pogodio. Naređena je obdukcija tijela preminulog kako bi bili utvrđeni tačni uzroci smrti, a bit će izdate i naredbe za druga potrebna vještačenja. Glavni odbor SDS-a potvrdio je da će Branko Blanuša biti kandidat ove stranke za predsjednika Republike Srpske na izborima u oktobru. Odluka dolazi poslije nekoliko mjeseci intenzivnih razgovora i političkih nadmudrivanja između SDS-a i pokreta Sigurna Srpska, kojeg predvodi Draško Stanivuković. Ovoj stranci SDS je ponudio mjesto kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine te mjesto predsjednika vlade Republike Srpske ukoliko opozicija pobjedi na izborima. Odgovor Stanivukovićevog PSS-a tek se očekuje. Srpska demokratska stranka u narednom periodu, dakle već od sutra, poslati pismeni dopis opozicionim strankama u kojima će predložiti da kandidata za predsjedništvo iz Republike Srpske, dakle za srpskog člana predsjedništva, ponudi pokretu Sigurna Srpska, a nakon, dakle, pobjede u oktobru da predsjednika vlade također ponudimo pokretu Sigurna Srpska. Ja ne mogu govoriti kakve će biti odluke drugog političkog subjekta, znači pokreta Sigurna Srpska. Mi smo otvoreni, toliko smo razgovarali, zapravo ova odluka je došla sada tek nakon dugotrajnih razgovora kako pojedinačnih, tako i naših delegacija, pregovaračkih timova i to je nešto što je odluka pokreta Sigurna Srpska. Kandidaturu Branka Blanuše politička analitičarka iz Banja Luke Tanja Topić vidi kao potez kojim je matirao političke protivnike u svojoj, ali i protivničkim strankama. S druge strane, lider liste Za pravdu i red Nebojša Vukanović poručuje da je propao pokušaj puča u SDS-u. Definitivno je Blanuša povukao potez kojim je na čistinu izvukao članove predsjedništva SDS-a uvidjevši čiji su zapravo igrači. Time su u javnost izbile pukotine u SDS-u i sigurno je da slijede čistke u stranci. Mislim da Stanivuković neće prihvatiti kandidaturu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Rizik je prevelik, jer bi u slučaju da izgubi mogao zapečatiti političku karijeru. Teško je očekivati da će se nakon nemoralne ponude date SDS-u suditi